Assalamu alaikum i dobro veče. U vijestima donosimo. Rad Centra za socijalni rad Kakanj. I dalje se traga za El Eminom Hadžićem. Dolazi glavni val ovosezonske gripe. U muzeju Kaknja otvorena izložba Tragum bosanske povijesti. Pomoć Centra za socijalni rad Kakanj svakodnevno zatraži 20 do 30 osoba, a u tome najviše prednjače nezaposlene osobe kao i osobe sa zdravstvenim poteškoćama. U protekloj godini ova ustanova obradila je 3690 predmeta. U martu mjesecu prošle godine uslijedila je i primjena zakona o hraniteljstvu. Centar za socijalni rad Kakanj je javna ustanova u kojoj se ostvaruju zakonom utvrđena prava i obezbjeđuje pružanje usluga socijalne zaštite regulisanih zakonom. Ova ustanova u skladu sa svojim mogućnostima i kapacitetima obezbjeđuje i pruža kvalitetnu i uspješnu neposrednu zaštitu pojedinaca i porodica koji se nalazi u stanju socijalne potrebe. U skladu sa zakonskim propisima koji regulišu ovu oblast, ustanova je dužna da obezbjedi prava i usluge građanima koji se nalaze u stanju socijalne potrebe. Prvenstveno u prioritet ustanova uzme najranjivije kategorije, a to su djeca, osobe s invaliditetom i stara lica. U pružanju usluga socijalne zaštite nastojimo da obezbijedimo kako novčana sredstva, tako u vidu naturi i eventualno u pružanju određenih subvencija kao što su komunalne usluge, plaćanja struje, vode. U protekloj godini ova ustanova je obradila 3690 predmeta. Od toga 1355 predmeta se odnosi na pravni postupak koji je provodila. U protekloj godini je uslijedila i primjena zakona o hraniteljstvu kojim je predviđeno da se davaocu usluga kao i korisnik usluga obezbijedi naknada. U protekloj godini također je uslijedila primjena zakona o hraniteljstvu u martu mjesecu 2018. godine, kojim je predviđeno da se davaocu usluga kao i onom korisniku usluga obezbijedi naknada. Obaveza po ovom zakonu o hraniteljstvu je postojećih pružaoca usluga, odnosno hranitelja, da prođu edukaciju. Također je obaveza i potencijalnih hranitelja i potencijalnih usvojitelja da prođu ovu edukaciju kako bi mogli danas sutra ili da prime na hraniteljstvo ili već eventualno da usvoje dijete, odnosno djecu. Javna ustanova socijalni rad se finansira iz budžeta federacije, iz kantonalnog i općinskog budžeta. Iz federalnog budžeta finansiraju se prava osoba sa invaliditetom i civilne žrtve rata. Iz kantonalnog budžeta se finansira stalna novčana pomoć u procentu od 60%, privremena jednokratna pomoć, civilne žrtve rata, zdravstvena zaštita, osposobljavanje za život i rad, smještaj u ustanove socijalne zaštite, smještaj u drugu porodicu, dodatak na dijete, naknade za porodiljsko i trudno odsustvo s posla i porodilje koja nije u radnom odnosu. Iz općinskog budžeta se finansira osiguranje jednog obroka dnevno u školama osnovnog obrazovanja, jednokratna novčana pomoć za porođaj i opremu novorođenog djeteta, subvencija za komunalne usluge, smještaj u ustanovu predškolskog odgoja. Specifično je to da u općini Kakanj je jedino uređeno pravo osiguranje jednog obroka dnevno u školama osnovnog obrazovanja, kao i smještaj ustanove predškolskog odgoja. A pravo na jednokratnu novčanu za porođaj i opremu novorođenog djeteta je regulisano odlukom općinskog vijeća. I ista se primjenjuje od 2012. godine, gdje je predviđeno da za svako prvo dijete 150 km, a svako drugo i naredno 200 km. Centar za socijalni rad ostvario je izuzetno dobru saradnju s privatnim nevladinim sektorom i fizičkim licima kao i javnim ustanovama naše općine. Posebna saradnja, ja bih istakao, je na polju zaštite od nasilja u porodici, saradnja sa ustanovom Medika Zenica gdje zbrinjavamo lica žrtve nasilja u porodici, kao i saradnja sa Dnevnim centrom za boravak djece i odraslih Dobrinj Visoko. Također bi istakao saradnju koja je proizašla u prošloj godini, a koju ćemo nastaviti 2019. godine.
U decembru prošle godine osnovana je ustanova za kućnu njegu i pomoć u kući, te će javna ustanova socijalni rad u budućnosti korisnike usluga moći upućivati u ovu ustanovu, te će zajedničkim djelovanjem doprinijeti kvalitetnim uslovima života korisnika ove ustanove. I dalje se traga za El Eminom Hadžićem koji je nestao na području Ponijera. Potraga se odvija u izuzetno složenim uslovima zbog niskih temperatura koji se spuštaju ispod minus 10 stepeni, kao i zbog visine snijega. U potrazi učestvuju pripadnici Federalne uprave civilne zaštite i Općinske službe civilne zaštite, kao i timovi specijalne policijske jedinice uprave policije MUP-a Zedo kantona i službenici policijske stanice Kakanj, koji su proteklih dana intenzivirali svoje aktivnosti sa ciljem pronalaska nestalog Hadžića. Te aktivnosti smo u ovoj fazi intenzivirali u smislu angažovanja dodatnih službenika i policijskih timova kako bi pretraga terena bila što kvalitetnija i temeljitija. Nakon zaprimljene prijave o nestanku lica od strane policijske stanice Kakanj je raspisana operativna potraga, te se pored pretrage terena poduzimaju i druge potrebne mjere i radnje iz nadležnosti policijskih službenika, uključujući i obavljanje razgovora sa svim licima koja bi mogla raspolagati određenim saznanjima kako bi se utvrdile okolnosti nestanka lica i kako bi se pronašlo isto. Svaka informacija i saznanje do kojih su došli policijski službenici se detaljno provjeravaju, a policijski timovi uprave policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona su na terenu i nastavljaju sa poduzimanjem naznačenih aktivnosti. Općina Kakanj je angažirala i teške mašine koje će vršiti iskope velikih naslaga snijega te uklanjanje snijega na sumnjivim lokacijama prema sugestijama učesnika potrage. Iz Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica navodi da je prema podacima za period 2015-2019. Godina moguće utvrditi i očekivati da će narednih nekoliko sedmica biti ključno i presudno za broj registriranih oboljelih od gripe ili akutnih respiratornih infekcija. To je, kako ističu, razlog da se javnost još jednom podsjeti na važnost prevencije te na mjere koje mogu onemogućiti, umanjiti ili ublažiti posljedice ovih oboljenja. Najveći broj prijavljenih oboljenja od gripe i drugih sličnih viroza u sezoni gripe u proteklih nekoliko godina bio je od druge polovine januara do sredine marta. Kretanje gripe i gripi sličnih oboljenja ove sezone ima uobičajan tok kao i prethodnih godina, tako da u narednom periodu možemo očekivati povećanje broja oboljelih od gripe i drugih viroza koje su joj po simptomima slične, napominju iz Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica. Zbog toga i službe za epidemiologiju Instituta za zdravlje daju neke osnovne upute kako bi se smanjio broj oboljelih i kompliciranih slučajeva i umanjila šteta po zdravlje stanovništva. Simptomi gripe se mogu pojaviti zajedno ili odvojeno, pojedinačno, a oni su temperatura veća od 38, groznica, glavobolja, bolovi u mišićima, malaksalost, bol u grlu, kašalj, curenje iz nosa, bolovi u stomaku, mučnina, povraćanje i proliv. Kako navode stručnjaci Instituta za zdravlje, ostanak kod kuće, ležanje i odmor u kućnoj izolaciji skraćuje trajanje bolesti, a time se istovremeno i smanjuje širenje virusa. Svaka zaražena osoba postaje novi izvor zaraze i može da zarazi više od 10 osoba u svojoj okolini. Ukoliko se pojave simptomi koji ukazuju na komplikacije bolesti ili simptomi gripe traju duže od 3 do 4 dana, neophodno se javiti svom porodičnom doktoru. Mjere samozaštite su i izbjegavanje prehlađivanja i naglog rashlađivanja organizma izlaganja prevelikim naporima, uznošenje tople, suhe i udobne odjeće i obuće, obavezne kape i šala preko usta koje su više hladno, dobra fizička kondicija i ishrana obogaćena bjelančevinama, vitaminima i mineralima, uključujući boravak u prirodi, šetnju na čistom zraku te na kraju izbjegavanje poruka kao što su konzumiranje duhana i alkohola ili slično, saopćeno iz Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica. U muzeju Kakanj sinoć je održana izložba Tragom bosanske povijesti autora Alena Zečevića, koju je organizovala javna ustanova Kulturno-sportski centar Kakanj. Radi se o značajnim primjercima nekih od uglednih ličnosti iz političkog, vjerskog i kulturnog života Bosne i Hercegovine, književnim djelima, najstarijim bosansko-hercegovačkim časopisima, kartama i drugim spisima.
U muzeju Kaknja otvorena je izložba antikvarnih dokumenata iz privatne zbirke autora Alena Zečevića. Cilj izložbe je da autor u formi muzejskih eksponata s ugrađanima Kaknja ukaže na značaj traganja za dokumentima, knjigama i drugom građom koja čini neotuđivi dio povijesti Bosne i Hercegovine. Među eksponatima nalaze se dokumenti iz osmanskog, austro-ugarskog i perioda kraljevine SHS koje je autor prikupljao nekoliko godina. Tu je bilo 25 do 26 eksponata koji su pripadaju različitim vremenskim periodima, dakle osmanskom periodu, austro-ugarskom periodu i periodu početka 20. stoljeća, dakle kraljevine SHS, odnosno kraljevine Jugoslavije. Tu sam izložio neke najstarije primjeraka časopisa u Bosni i Hercegovini, kakav je bosanski prijatelj, stare osmanske dokumente, razne knjige koje se odnose na našu bosansko-hercegovačku književnost iz doba preporoda, dakle s kraja 19. i početka 20. stoljeća. Tu su mnoga pisma, dopisi i prvorazredni akti, dokumenti koji su pisali mnogi duhovni autoriteti kakvi su Rejs Ulema, Džebaludin Efendija Čaušević, Abdullah Efendija Riđanović iz Mostara i niz drugih dokumenata koji se odnose na mnoge značajne događaje iz bošnjačke prošlosti, ali i prošlosti svih njenih naroda. Svoj doprinos u realizaciji izložbe Tragom bosanske povijesti dala i promotor Ramiza Smajić, koja istakla važnost ovakvih izložbi, te pohvalila rad samog autora koji je velikim trudom i zalaganjem došao do pomenutih materijala. Alen se potrudio da nam samo dijelić onoga što on posjeduje, do čega je teškom mukom došao, da nam pokaže, a mi kao promotori smo na neki način tu da svaki svog ugla nešto na neki način promoviše tu izložbu. Ja sam izabrala taj put da upravo kažem o značaju građe kao takve koju on je izložio javnosti. On je čovjek koji ima ljubav za historiju, on je čovjek koji ima strast za kolekcionarstvo i on je neko ko sugerira na značaj humanističkih nauka. I to je nama jako značajno ovdje u Kaknju, obzirom da tumačenje istorije, pogotovo u zadnje vrijeme, raznoliko, tendenciozno, zlonamjerno, nama je važno da imamo taj jednu vertikalu, jedan stup koji će naučno, iskreno, moralno, znači govoriti o istoriji naše zemlje, o naše Kaknja. Muzej Kaknja ima i taj zadatak i meni je to jako drago. Bila je ovo prilika da se promoviše dugogodišnji i vrijedan kolekcionarski rad mladog Kakanjca, ali da se ukaže i podsjeti na važnost historije Bosne i Hercegovine. Izložba će biti dostupna za javnost narednih mjesec dana, u okviru kojih će biti organizovane i posjete škola. Služba za boračko-invalidsku i socijalnu zaštitu, stambene poslove i društvene djelatnosti grada Zenica raspisala je javni poziv organizacijama i udruženjima proizašlim iz odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-1995. godina za predaju prijedloga projekata u sklopu raspodjele budžetskih sredstava za 2019. godinu. Prijedlozi projekata mogu se dostaviti iz oblasti kulture, sporta, istorije te oblasti socijalne zaštite. Maksimalan iznos sredstava po jednom projektu je do 10.000 konvertibilnih maraka, a rok za predaju aplikacija je 31. januar 2019. godine. Za ove namjene budžetom grada Zenica za 2019. godinu predviđeno je 200.000 konvertibilnih maraka. Zbog neuvjezanog radnog staža, nekoliko radnika Zeničkog građevinskog društva Gradnja koji u stečaju ne mogu ostvariti svoju penziju. Zeničko građevinsko društvo Gradnja u stečaju je od 31. jula 2016. godine, a nekoliko njegovih bivših radnika od tada na birou još ne mogu ostvariti penziju zbog neuvjezanog radnog staža za period duži od 5,5 godina. Radnici su predali zahtjev poreznoj upravi koji se odnosi na provjeru uplate doprinosa za radnike, a u odgovoru kojeg su dobili krajem prošle godine između ostalog se navodi da je stečajni postupak još u toku na Općinskom sudu Zenica, te da još nije okončan postupak rasknjižnjenja, odnosno uvezivanja uplata izvršenih tokom stečajnog postupka po prijavi kantonalnog poreznog ureda.
Forum građana Zenice nastavit će i u 2019. godini aktivnosti na uređenju i oplemenjivanju novim sadržajima parka Kulina Bana ispred istočne tribine stadiona Bilino Polje. Fokus će u 2019. godini biti na edukaciji i animiranju mladih ljudi, pri čemu je planirana realizacija nastavno-dokumentarnog filma koji bi se mogao koristiti u osnovnim školama. Krajnji cilj je da se ova manifestacija uvrsti na listu evropske nematerijalne kulturne baštine. Toliko u vijestima. Hvala vam na pažnju i doviđenju.